U najtežem trenutku, dok je pritisnuta svim mogućim političkim i ekonomskim problemima, Srbija ima najgoru vlast i najgoru opoziciju. U zajedničkom zločinačkom poduhvatu protiv države i naroda, vladajući kartel i lažni ili nesposobni opozicionari otimaju se za svoje parče plena, čerupajući javne resurse i tuđu privatnu imovinu. Pod vlašću Srpske napredne stranke formirana je kasta milionera i milijardera, primitivnih skorojevića koji su kriminalom i endemskom korupcijom postali vlasnici poslovnih imperija, luksuznih vila, vinarija, aviona, automobila i svega ostalog. Istovremeno, zaslugom iste stranke i njenog vođe formirano je društvo u kome više od milion ljudi živi ispod granica apsolutnog siromaštva sa mesečnim prihodima manjim od 100 evra. Naprednjački kartel je za ovih 12 godina javni dug Srbije podigao na 4.423.384.749.467 dinara. Ne postoji ni jedan ministar u aktuelnoj ili bivšim vladama koji bez mucanja može i zna da pročita ovu cifru. Taj novac su razgrabili pripadnici dvorske svite, njima bliski tajkuni i ostali kriminalci, a građani su gurnuti u dužničko ropstvo. Kad se zna da i privatni dug, u što se računaju dugovanja građana i preduzeća, iznosi koliko i javni, oko 38 milijardi evra, jasno je da su država i narod bankrotirali. Pred vlašću SNS-a iz Srbije je pobeglo oko milion mladih i obrazovanih, radno sposobnih ljudi. Profesor Miodrag Zec taj proces naziva krvoliptanjem, koje nanosi trajnu i nenadoknadivu štetu. Uporedo sa egzodusom inostranstvo, raste i stopa smrtnosti. Srbija ovolike gubitke u ljudstvu i materijalnim resursima nije pretrpela ni za 400 godina turske okupacije. Takođe, nikad se nije dobrovoljno odlukom svojih političara odrekla Kosova i Metohije. Po nalogu vladara, Srpska pravoslavna crkva je otcepljenoj Makedonskoj crkvi prepustila 800 hramova i manastira koji su podignuti u vreme Nemanjića. Za uništenje države i naroda najodgovorniji je Aleksandar Vučić. Nakon što je doveden na vlast, Vučić je zaveo diktaturu. S uverenjem da je iznad ustava i zakona, zloupotrebom uticaja preuzeo je kontrolu nad državnim institucijama. U službu ličnih interesa stavio je vojsku, policiju, tužilaštvo, sudove i naročito medije. Na ključna mesta postavio je marionete bez ugleda, bez profesionalnih i moralnih kvaliteta, zainteresovanih samo za to da dobiju što više mrvica sa diktatorovog stola. Po toj šemi Vučić je napravio i opoziciju. Prvo je zaustavio proces demokratizacije društva, a onda se upustio u kreiranje opozicione scene u skladu sa svojim interesima. Sa lakoćem je rasturio Demokratsku stranku, koja mu je presudno pomogla u vreme puča u Srpskoj radikalnoj stranci i formiranju SNS-a. Serijom sabotaža stimulisao je haos u žutom preduzeću. Iz DS-a je izbačen Vuk Jeremić, a onda i Boris Tadić. Potrošen je i Bojan Pajtić. U tom poslu značajnu ulogu je odigrao Dragan Đilas. Posle smene sa mesta gradonačelnika Beograda i neuspeha na parlamentarnim izborima 2014. godine, Đilas je napustio DS i politiku. Vratio se 3 godine kasnije da bi podržao Sašu Jankovića na predsjedničkim izborima. Pod njegovim uticajem DS na tim izborima nije imala svog kandidata, već i ona podržala Jankovića. Sledeće godine, na beogradskim izborima, Đilas se kandidovao za gradonačelnika.
osvojio je 154.600 glasova, odnosno 18,95%, a pobedila je Vučićeva lista sa 366.871 glasom, odnosno 44,96%. Od njihovih rezultata koji su se znali unapred, za srpsku političku scenu je mnogo važniji bio krah DS-a, na čijem čelu se tada nalazio Dragan Šutanovac. Osvojenih 2,24% glasova nisu samo gurnuli DS ispod cenzusa. Prvi put od obnove više stranačja, nego su zakucali poslednji ekser u žuti mrtvački kovčeg. Eliminacijom DS-a i njenih minijaturnih derivata, Đilas je stekao status lidera opozicije. Taj imidž su pumpali Vučićevi mediji, koji su ga demonizovali prljavom kampanjom i istovremeno predstavljali kao najvećeg protivnika naprednjačkog režima. Naslovi sa nekoliko hiljada stranica Vučićevih biltena, u kojima je Đilas optuživan da je opljačkao 619 miliona evra dok je bio na vlasti, postali su obavezni refren u medijskim i skupštinskim nastupima svih funkcionera SNS-a. Međutim, i takav žuti lopov imao je upotrebnu vrednost u najvažnijim Vučićevim prevarama. Đilas je podržao briselski sporazum, korupcionaški projekat Beograd na vodi, pa i eksploataciju litijuma u Jadarskoj dolini. Iako su se kao kečeri rvali u medijskom ringu, Đilas i Vučić su ponekad razmenjivali teške udarce. Jedan takav Đilas je zadao 2020. godine, kad je predvodio bojkot montiranih izbora u vreme pandemije koronavirusa. Svestan da je bojkot nije rešenje, nego samo prvi korak u pritisku na diktatora, Đilas je akciju usmerio prema Vučićevim gazdama iz Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Najavio je da će odmah posle izbora on i njegovi koalicioni saradnici otići u Brisel, gde će pred zgadom Evropske unije početi štrajk glađu, pa neka evropske tehnokrate objašnjavaju medijima iz svojih država zašto tamo neki političari iz Srbije štrajkuju glađu. U tom trenutku to bi bio ozbiljan problem za evropske i američke mešetare, kao i za njihovog abonenta Vučića. Da ne bi ugrozili Vučića, pošto tada još nije obavio prljavi posao oko predaje Kosmeta, stranci su Đilasu pokazali štap i šargarepu. Zapretili su mu izolacijom i diskvalifikacijom iz svojih planova za učešće u nekoj budućoj vlasti. S druge strane, obećali su mu da će uskoro biti održani novi izbori. Đilas je popustio i zaboravio na štrajk glađu. Umesto njega gladovali su njegovi koalicioni partneri, koji su zbog bojkota ostali bez novca iz državne kase. Predrag Popović, magazin Tabloid.